الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم ما بعد، والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم رضاعه. I majke doje djecu svoju dvije pune godine za one koji žele da upotpune dojenje. Mi smo govorili nešto u našem prošlom predavanju u vezi s ovim ajetom i danas ćemo završiti, inša Allahu ta'ala. Došli smo do pitanja spomenuli smo da majka ima pravo na skrbništvo koga? Djeteta. Sve dok se ne uda. Međutim, kada se uda, kada se majka uda, kada prestaje njeno pravo na skrbništvo? Da li to biva, kako kaže Imam Malik, nakon intimnog odnosa? Znači, kada se, jer udaja, nikah u arapskom jeziku, kažemo nikah, je li tako? Nikah se odnosi i na zaključenje bračnog ugovora, bilo usmeno ili pismeno, nije bitno, a odnosi se i na intimni odnos, i na jedno i na drugo. Pa se upotrebi negdje riječ nikah, nekeha, glagol nekeha, šta to znači? Da li je jedno ili je drugo značenje? Ovisno o kontekstu ili ako imaju popratni argumenti koji ukazuju da se cilja njime šta? Jedno značenje. Da se cilja njime jedno značenje. Pa Imam Malik kaže, što je poznatije u njegovom mezhebu, da spominje mama Malika, zašto? Zašto spominje mama Malika prvo? Molim? Zato što imam Kurtubi i Malikije. On je Malikijskog, jeli, Malikija. I on govori, naravno, mišljenje svoga imama prvo. Šafije, prvo spominje mama Šafija. Kaže, još kaže Šafija, radijallahu anhu. To je priroda, nema tu ništa sporno, jeli. I on zato kaže, rekao ima Malik i Ebu Hanife i Šafije, ima Mahmed. Pa Ebu Hanife treba biti prije mama Malik. Jer je rođen prije njega i umro prije njega. Međutim, ovaj, jeli, spominje. Pa kada se posveti mišljenje malikijskoj pravnoj školi negdje više, to je zbog autora koji je Malikija i koji, jeli, ovaj preferira, naravno, jeli, ovaj, ne uvijek, ali jeli, uglavnom preferira, jeli, mišljenje malikijskih pravnika, kao i ostale, jeli, kao i ostali malikijski učenjaci. Zamislite Malikiju da preferira uglavnom šafijsku pravnu školu. On je šafijan i on Malikija. Iako ima odstupanja, znači svakako kod islamskih učenjaka u tom pogledu, jer ne slijede, znači slijepo, već shodno, jeli, shodno dokazima. Pa Imam Malik kaže, mora nakon zaključenja bračnog ugovora desiti se intimni odnos da bi se njoj uzelo šta? Dijete. Dok od njega prenose, kaže autor, prenosi od njega Kadija Ismail, kad kažu Hanbelije, kad kažu Malikije, Kadija Ismail, misle na Ismaila ibn Ishaqa, Ebu Ishaqa, El Basrija, poznatog učenjaka. On je umro 282. hidžreske godine, ima svoje poznato dijelo Risalu, koja se zove Odlike salavata na poslanika. Sve više je Halbani uradio valorizaciju tog dijela. A on je inače umro, rođen je 20 godina posle smrti mama Malika. Ovaj, jeli, Kadija Ismail. Pa kažu Kadija Ismail, i također Ibn Huzejme Dad kažu da ima Malik nekad govorio, uzimaju se dijete zaključenjem ugovora, a nekad uzimaju se dijete šta nakon intimnog odnosa. Pa znači, može biti od jednog imama da je prenešeno, znači, više šta? Mišljenja, dva ili više mišljenja po jednom pitanju.
za razliku od drugih nekih učenjaka koji kažu dovoljan je ugovor bračni. Dovoljan je bračni ugovor. I ne mora biti, znači, da se desi odnos među njima. Kaže Ibn Munzir, ako žena iziđe iz države, iz mjesta u kome boravi, a ima tu dijete o kome se brine, nakon razvoda govorimo, ima malo dijete, ona gubi pravo na skrbništvo. Kada se vrati nazad u mjesto, ponovo se šta vraća njeno? Ponovo se vraća njeno dijete. I isto tako kaže ako je muž razvede. Muž razvede ženu. Ona se udala, izgubila pravo na šta? Na skrbništvo. Živjela s mužem godinu, dvije, tri, nije bitno, manje, više. I razvede je. Dobro, vraćamo li dijete? Razilaženje među islamskim učenjacima. Nakon što izgubi to pravo, da li je to pravo ponovo šta? Da li je to pravo ponovo pripada? Pa ispravnije mišljenje šafijski učenjaka i Ebu Seura i hanefijski učenjaka, i to je odabro Kadija Abdul Vahab. Ko je Kadija Abdul Vahab? Jeste čuli za toga? Čuli za to Kadiju? Je neko čuo za Kadiju Abdul Vahaba? Zar nismo prošli put govorili o Kadiji Abdul Vahabu i o njegovom izlasku iz Bagdada, umro 622. hidžreske godine, i zašto je izišao iz Bagdada, iz Iraka? Da li je to bilo zbog siromaštva ili izišao zbog fetve koju je izdao po pitanju imama Šafija? 7 dana drugi, jel da? Govorili smo prošli put o Kadiji Ebu Muhammed Abdul Vahab El Maliki. Imam. Znači, u Malikijskoj pravnoj školi među par elitnih učenjaka. Ima svoj djelovni šraf koji je štampan u 6 tomova. Kadija Abdul Vahab je odabrao mišljenje imama Šafije, kaže da žena, ako je muž razvede, da polaže ponovo pravo na što? Da brini, znači, u djetetu. U svi jako bitne stvari. Danas kad se muž i žena raziđu, oni se vide samo tamo negdje pred kakvim socijalnim službama, negdje pred sudom i tako dalje. Tako, kome će dijete pripasti? Sve je riješeno. Sve je pojašnjeno. Kome dijete pripada i do koje dobi i kako? Pa nema potrebe, znači, da se oko toga pravi zbrka. Znači, ima pravo da uzme šta? Dijete nakon razvoda. Zašto ima pravo da uzme? Zato što nije šta? Nije više u bračnoj vezi. Zbog čega je bilo zabranjeno da ostane dijete kod nje? Zbog braka. Nema više braka. Nestao razlog zbog koga je bilo zabranjeno. Ona polaže najveće pravo da uzme svoje dijete nazad. Pa opet ako se uda, opet uzme, opet gubi to pravo. Pa ako se opet razvede ili muž umre, opet dobija šta to? I to je logično. I zato to mišljenje odabrao Ibn Munzir, rahimahullahu ta'ala. Međutim, ako žena odbije svoje dijete, ne želi ga prihvatiti, nakon razvoda kažu ovo je tvoje dijete, neće ga. Ne želi ga, znači, uzeti sebi. Pa nakon toga zatraži ga. Odbila ga, pa ga zatražila. Kažu učenjaci, gleda se zbog čega ga je odbila. Ako imala razlog zbog koga ga je odbila da se brine o njemu, kaže, zaslužuje. Ali ako je odbila dijete iz mržnje prema njemu, ne želeći to dijete, i nakon toga ga traži, kaže, neće ga dobiti. Jer nelogično je da žena mrzi dijete nakon, ne znam, godinu dana što je dijete imalo ili dvije, i onda nakon toga ga zavoli. Pa bi u tom slučaju, znači, ne bi imala pravo da dobije dijete. Isto tako razilaže se islamski učenjaci, čovjek oženio ženu koja je kitabika. I razvede je. Da li ona zaslužuje dijete? Predmet je razilaženja, znači, među islamskim učenjacima. Jedna skupina učenjaka kažu nema razlike između kitabike i muslimanke u tom pogledu. Nema razlike, one su šta?
iste. Dok kažu neki učinjaci suprotno tome. Međutim, ispravnije mišljenje, vallahu alem, da tu nema razlike između muslimanke i kitabike. Zato što je dijete malo, s jedne strane, i s druge strane, majka je milostiva prema svom djetetu više nego iko drugi. Ne može niko biti milostiv prema djetetu kao majka. Ima u tom pogledu i hadis koga bilježi imam Ebu Davud, bilježi ga imam Ahmed, od Rafije ibn Sinana, radijallahu anhu, ali hadis daiv, kao kaže ibn Munzir. Hadis je problematičan. Međutim, ispravnije je da majka polaže veće pravo da brine o svom djetu, iako bila šta? Druge? Iako bila druge vjere. Iako bila druge vjere. Imam Malik, kaže, pripada muslimanu, on je dvoje koje je musliman, pripada, naravno, jer to treba pripasti ocu, jer ne može biti obratno, ne može se musliman kao da zene muslimana, ta braća veza nije ispravna. I to se pripisuje imamu Šafi i to mišljenje koje imam Malik zastupao. Wala tudar walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi walad. Neće majka ne smije trpiti nikakvu štetu zbog djeteta svoga. Niti otac cijeli. Znači, neće majka odbiti da doji svoje dijete da bi tako nanijela štetu ocu i probleme njemu uzrokovala, niti će tražiti majka nadoknadu za dojenje veću nego što obično uzimaju ko? Dojilje. A neće ni ovaj, neće ni ona nikakve štete, neće joj se trpiti, neće joj se naneti šteta u smislu da ona želi svoje dijete da ga doji, a neko joj ga šta? Neko joj ga uskrati. Tako većina islamskih učenjaka tumači ovaj ajet. Znači, nema štete ni šta? Ni štete. Ni sebi, ni drugom. To je naše. Došlo dijete, bio brak, došlo dijete. Supružnici se razišli, nisu mogli. Iz jednog ili drugog razloga ta braša veza nije imala svoju funkcionalnost. Oni se rastali. Dobro, šta je krivo ovo dijete? Šta je njegova krivica u tome? Šta je njegov grije? Nema. On mora svoje pravo imati. Vas dvoje ćete rješavati vaše razmirice kod uzvišenog Allaha na sudnjem danu, a dijete mora svoj hak dobiti. I pogledajte kako šerijat odgaja ljude da budu pokorni Allahovim propisima. A ne da budu pokorni, nego da te izvede iz pokornosti tvojoj duši u pokornost Allahovim propisima. A znaš šta je? Neće ti pomoći stotinu daija. I stotinu daija ne može pomoći kad ja kažem ili kad ja. Tako pričaju muškarci svojim ženama koji se ponose sunnetom poslanika sosa. Ne može te, kaže, niko te razvesti ne može na zemlji dok te ja ne razvedem. To je Ebu Džehlov šerijat. To je Ebu Džehlov šerijat. To ne možete niko razvijeti dok se ja ne razvedem i ostaćeš mi supruga dokle ja želim i nemaš mogućnost da se riješiš te braše veze, to je od Ebu Džehla poteklo. Nije tibe došao poslanik sa osam. Žena ima pravo da se razvede od muža, ne voli ga, ne može ispunjavati svoje obaveze prema njemu zbog mržnje koju osjeti iz bilo kog razloga. Ima pravo da se razvede, da se otkupi. I neće ući u značenje hadisa koja god žena zatraži razvod braka od svoga muža ili bez razloga, neće ostati iskušena. A dobro, to neke mogu žene zloupotrijebiti. Sve se može zloupotrijebiti. Kompletna se vjera može zloupotrijebiti. Ko želi zloupotrijebiti, sve se može zloupotrijebiti. Propis je propis. A uzvišeni Allah zna imaš li ti razlog ili nemaš razlog. I na sudnjem danu ćeš biti pitana zbog toga, pa odaberi sebi jedno ili drugo. A nema dženeta kako je došlo u hadisu ako zatražiš razvod bez razloga. Pa bujru.
Može li muž razvesti svoju ženu 10 puta i kazati bio sam ljut, nisam znao šta pričam, van sebe sam? Može. Ti kako kažeš, tako ti se sudi. A na sudnjem danu uzviženi Allah zna šta je u tvojim prsima. Pa nemoj zloupotrebljavati Allahove propise. I zato razuman je čovjek koji kaže bit će kako kaže Allah i kako kaže njegov poslanik i kako su pojasnili islamski učenjaci. Tako će biti. I takav život treba da bude. Fela u rapi kelaju minune hataju. Zar nismo prošli put spominjali predaju priču Zubeira ibn al-Avvama? I zbog čega je objavljen taj ajet? Ale lovari si misli dali. A nasljednik ima iste obaveze. Nasljednik ima iste obaveze. Kažu Katade i sudi Hasan al-Basri, Omer ibn Khattab radijallahu anhu, da je ovdje, da se misli na nasljednike, nasljednik ima iste obaveze, misli na nasljednike djeteta. Neki kažu s muške strane, neki kažu i s muške i ženske, koji bi imali pravo da ga naslijedi kada bi dijete šta? Kada bi dijete umrlo. Jer ovo, a nasljednik, poispravnije, nije pojašnjeno čiji nasljednik. Čiji nasljednik nije pojašnjeno. Poispravnije mišljenje kod islamskih učenjaka misle se nasljednik koga? Djeteta. Nasljednik je djeteta. A je dijete ako ostane iza oca, ako ima svoj imetak kakav, ako mu je došao jednim ili drugim putem, koristi se znači za potrebe dojenja. A ako nema, onda ta obaveza pada na njegove nasljednike ako nema ovaj oca, ako je otac umro. Pada na asabu. Asaba je u šarijetu rodbina u nasljednom pravu. Asaba je, to su ljudi koji nasljeđuju, ali nemaju tačno određeni udio koliko nasljeđuju. Nasljedstvo dobijaju, ali šta, nema udjela, nije definisan njihov udio čime? Šerijatom precizno. Kao što je definisan, ne znam, za muža, ja ima polovinu, ja ima četvrtinu, žena ima četvrtinu, ili ima osminu. Znači, imamo definisane skupine, imamo nedefinisane skupine, to su asaba. Pa dijete, ako ostane kao jetim, nema nikoga, znači, brinit će se o njemu. Ako ne bi imao nikoga, ne bi imao ni ovih rođaka, e onda se o njemu brine imam muslimana. Iz državne kase daje se. Jel? Ako prije toga nije ispražnjena na nezakonit način. Ako je nešto ostalo u njoj. A ako nema državne kase i nema toga, onda brine o djetetu, brinu muslimani. Da je to obaveza kolektiva muslimana. Pa je zajednica muslimana u svakom slučaju znači berekit hajr, da muslimani budu čvrsta, znači jedinka. A najbolje kad imaju, znači, Bejtul Mal koji će se brinuti, znači, o muslimanima koji dođu u ovakvu situaciju. U Al-Varisi mislo zalik. Neki kažu ovdje, nema pravo nasljednik da nanosi štetu majici djeteta kao što nema pravo ko? Njen muž. Isto je značenje. Međutim, ovo je prvo značenje prihvatljivije. فَإِنْ أَرَادَ فِسَالًا عَنْ تَرَادٍ مِنْهُمَ A ako budu htjeli da ga odbiju od dojke nakon što se njih dvoje slože. Znači, uzvišeni Allah je rekao da je potpuno dojenje koliko? 2 godine. Međutim, dozvolio je da se dijete odbije od dojke ranije. Pod uslovom da to ne šteti djetetu i da se slože otac i majka. Ako jedno od njih dvoje odbija, nema ništa, nego se upotpuni šta? Doje. Znači, da su jedinstveni u tom, u toj odluci. Kaže imam Katada da je prvo bilo propisano da je dojenje 2 godine, da je to vađib. Pa je nakon toga učinjena jedna olakšica u ovom slučaju da se mogu dogovoriti da, šta, muž i žena, pa da bude dojenje, znači,
manje od toga. Tako je zbilježio imam Tabari od imama Katade. Ne znam da je neko kazao ovo što je rekao imam Katada na isti način. وَإِنْ أَرَدْتُمْ أَنْ تَسْتَرَدِيُوا أَوْلَادَكُمْ A ako budete željeli svojoj djeci naći dojilje, kakve dojilje? Strankinje. Mimo koga? Mimo majke. Mimo majke. Ako budete naći, da nađete dojilje. Islamski učinjaci kad govore o dojiljama, oni kažu treba čovjek tražiti, treba otac da traži dojilju svom djetetu, ženu koja je bogobojazna. Čak imam Ibn Kudame, kaže u svome dijelu Al-Mugni, kaže pogrdno je, kaže, naći dojilju koja je glupača, glupa. Jer, kaže, dijete poprima šta? Preko mlijeka, kaže, može poprimi svojstva, svoje dojilje. I kaže, imam Kasani Al-Hanefi, Ibn Kudame je Hanbeli, kaže, pogrdno je, kaže, uzeti glupu ženu za dojilju. Pazite, koliko se vodi briga o djetetu. I ko će čime će ga dojiti, kako će ga dojiti. Je li tako, žena koja problematična krnjevog razuma, može lahko jesti haram, može svega nešto dešavati pri njoj. Ne, dijete treba odvojiti šta? I od takve dojiti. Ima hadis u ovom kontekstu, bilježi ga imam Ebu Davud i bilježi ga njegovim putem imam Al-Bejheqi u svome sunenu. Od Zijada je Sulemija, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ne uzimajte ili je zabranio da se uzimaju glupe žene kao dojilje. Ali je taj hadis, kao kaže imam Al-Bejheqi, kao kaže imam Iraqi, kao kaže imam Ibn Hajar, mursal. Mursal. Međutim, učenjaci kažu da, jeli, da treba to i da nema tog hadisa nikako, kao mursel predanje, treba to šta? Treba izbjegavati, znači treba djetu dati njegov hak onako kako zaslužuje. Vi ste svi čuli za imama Ebul Mealija Al-Džuvajnija. Imam Al-Haremejni. Kad se kaže imam dva harema, misli se na Al-Džuvajnija. Nije on bio imam u dva harema, nego je bio, živio je, znači, tu i stalno je bio u haremima, pa je zbog toga nazvan tim imenom. Imam Al-Haremejni. On je umro 478. hidžreske godine. On je šejh imama Gazalije, Ebu Hamida, autora Ihya ul-Muddin. 478. on umro. On je umro u godini, u toj godini kad je on umro, spominje Ibn Kesir u svome dijelu Al-Bidaje on Nihaje, da je zavladala velika epidemija u Šamu i u Iraku i u Hidžazu. Kaže tako da je poskupilo meso i mlijeko, jer je sva stoka i divljač umrla. Ništa nema. Ja tako kad onda postane nešto skupo. Kada je Iz ibn Abdussalam, čuli se za Iz ibn Abdussalam, Abdulaziz ibn Abdussalama, sultan ulema, on je umro 660. hidžreske godine. Zabilježio od njega imam Subki u svom dijelu Tabakat. Jeste čuli za imama Subkija? Jesmo prišao o njemu šta? Prišao sam prije par predavanja, tako? Ima babo, ima sin, jel tako? Babo Taqiyuddin, a sin je Tađuddin, Abdul Wahab, Ibn Ali ibn Abdul Kafi. On umrio 771. hidžreske godine. On spominje da je Iz ibn Abdus Salam, taj veliki učenjak, da je jedne prilike kazala mu njegova žena, bilo je jeftino. Bile su velike skupoće, pa su ljudi prodavali svoju imovinu samo da prežive. Pa si mogao kupiti veliki vrt sa puno palmi i lijepim bunar lijep unutra i tako dalje za jeftine pare. Pa je uzela svoje zlato i dala mu, kaže, idi, kaže, kupi, kaže, jedan, kaže, na vrt, kaže, da idemo na izlet tu. Je li tako? Žene, dok malo sunce, je li tako, kaže, gdje ćemo?
Kaže da tu idemo na izlati tako, jeli da. Pa je otišao i uzeo zlato i otišao. Kad se vratio, uzeo zlato, prodao zlato, uzeo protuvrijednost kakva je bila, šta je bilo, ili već zlato podijelio kako je bilo, nije bitno. I vratio se, kaže, jesi kupio? Kaže, jesam, kaže, kupio sam ti, kaže, vrt u džennetu. Kaže, Allah te nagradio svakim dobro. Pa je prihvatila. Skupoća. Kad skupoća bude, onda ljudi prodaju samo da prežive. Pa je tako bilo u vrijeme ove godine, 1678. kada je bila skupoća velika, nema mlijeka i nema mesa. I kaže Ibn Kesir, i zaduvao je takav vjetar, kaže, da su neki ljudi mislili da je nastupio kijamet. Epidemija kolera zavladala. Ljudi umire se, znači stoka umire, ljudi umiru, nema ništa. Kaže, neko je mislio da je, pomišljali su, kaže, ljudi, da je nastupio kijamet. I bio je te godine fitna velika bila između šija i sunija. Kao i obično, ali tako. Mi smo počeli prije što Ebul Me'ali al-Džuvajni. Njegov babo je oženio jednu ženu koja mu je rodila ovoga sina, Ebul Me'ali. I on je pratio dobro da ne uđe u njegov stomak ništa od harama, niti što je sumnjivo. Pa jedne prilike njegova majka klanjala, a ušla je jedna robinja tu i pored nje sjela i vidjela dijete plaće i odmah uzela i počela ga dojiti. Pa ga podojila, pa je ova zabranila joj nakon što je završila namaz, vidjela da ga doji. Pa je ušao otac, kaže šta je bilo, kaže tako, kaže ona uzela. Pa je uzeo Ebul Me'alija, okrenuo ga na stomak i prste mu turio u usta i nije ga pustio, nije se povratio što je bilo u stomaku. A Ebul Me'ali kad bi ponekad pričao u raspravu, jako ponekad bi zastao i ne može izgovoriti, nego bi stao. Pa mu treba malo vremena, pa onda nastavi. Kaže, ne vidim da je to i zbog čega drugog, kaže, nego zbog ovoga dojenja. Podojila me, kaže, jedne prilike, a robinje, one su jele svega i sve čega, ne gleda plaho, je tako, halal, haram, šta dođe, ala bereke. Pa kaže, imam Ibn Kudama, imam Kasani, znači Hanbelije i Hanefije, da je pogrdno da čovjek uzima ženu, da tako, koja nije na stepenu sa vjerom, sa bogobojaznosti. Nema smetnje, znači da nađete dojile i da im isplatite ono što ste naumili da im date, znači za dojenje. Wallahu bima ta'malune basir. Allah dobro vidi ono što vi radite. Wallahu bima ta'malune basir. U arapskom jeziku ovo bi trebalo reći Wallahu basirun bima ta'malun. Allah vidi ono što radite, ali rečeno Allah ono što radite vidi. Izmjenjen redoslijed. Dok je izmjenjen redoslijed, to te odmah upozorava da ima nešto opasno, ima nešto bitno. Nemojte uraditi suprot onome što Allah šta. Jer Allah vidi ono što vi radite. I bit ćete pitani za vaše postupke. Ja sam mislio da nakon ovoga ajeta da govorimo o propisima dojenja, bar jedno, a možda i dva predavanja da imamo o propisima dojenja, samo. Međutim, ovaj ajet nije došao u spominjući skupine koje je zabranjene, kao što je to došlo, nešto od toga je spominuto u suri Nisa. Pa sam odlučio da to pomirimo do, da o tome govorimo u suri Nisa. O propisima, znači dojenja, govorit ćemo u suri An-Nisa, inša Allahu ta'ala. Pošto je sada ovdje pitanje, znači, vezana za razvod braka, za idete,
Pa ćemo nastaviti dalje, znači budemo u kontinuitetu s ovim našim izlaganjima. Potom kaže uzvišeni Allah azuđel, وَالَّذِينَ يَتَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ وَيَذَرُونَ أَزْوَاجًا يَتَرَبَّصْنَ بِأَنْفُسِهِنَّ أَرْبَعَةَ أَشْهُرٍ وَعَشْرًا فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا فَعَلْنَ فِي أَنْفُسِهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. A oni od vas koji umiru i ostavljaju supruge svoje, one su dužne čekati 4 mjeseca i 10 dana. A kada ispune propisani rok, vi ne snosite grije za ono što one lijepo i po propisu učine. Allah zaista je obaviješten onome što vi radite. Oni koji od vas umiru, ostavljaju žene. Nakon što je uzvišeni Allah azzawajal spomenuo iddet, priček nakon razvoda braka, spominje priček nakon smrti muža, da ne bi neko pomislio da je to šta? Da je priček isti. Da i za jednu i za drugu situaciju vrijedi 3 karva. Ili uzmemo 3 mjeseca za one žene koje su izgubile, ali tako nemaju ciklusa. Pa je to razdvojio. 4 mjeseca i 10 šta? Da vrijedi 4 mjeseca i 10 dana, da je to priček za nakon smrti muževa. Ima povod objave od Katade, u stvari od Bahaka ibn Muzahima, međutim, on je, ta predaja je ništavna, pa je nećemo spominjati povodom objave ovoga ajeta. A ovaj ajet, znači, ukazuje jasno, decidno, da žena nakon smrti muža čeka šta? 4 mjeseca i 10 dana. 4 mjeseca i 10 dana. Da je to njen priček. I ovo je od propisa koji se ne mogu dokučiti razumom. Kako kažu učenjaci, usulfika gajru ma'kulil mana. Ne možeš dokučiti mudrost toga razumom ni na koji način. Mudrost namaza, nešto iz namaza možeš dokučiti, seđda. Da je čovjek blizu svome gospodaru, da najčasniji dio stavi na zemlju, da ruku isto tako, da je to poniznost. Da, može, ali dokučiti zašto je 4 mjeseca i 10, a nije 4 mjeseca i 8 dana, ili 3 mjeseca i 15 dana i slično tome, tu nema, tu samo ima da skaže šta? Bravo. Semjena ota. Nema tu, ne može ni ljudi, ni džini. Niko. I zato učenjaci o tome nisu raspravljali. Zašto je zbog toga? Hajde pokušamo izvući. Nema zaključka nikakvog. Nego je, znači, tu pokornost 4 mjeseca i 10 dana. Dobro. Ovaj ajet po svojoj spoljašnosti obuhvata sve jednu ženu koja umre, sve jednu ženu čiji je muž umro, da treba čekati koliko? 40 dana. Međutim, to nije ciljano ajetu. To nije ciljano ajetu. Ovaj ajet jeste došao općenit, ali on je u jednu ruku poseban. Znači, ne obuhvata sve žene kojima je muž preselio. Pa ne obuhvata žene koje su trudne. Ovaj ajet ne obuhvata trudnice. Nego obuhvata raspuštenice koje, znači, nisu u drugom stanju. Da li se ovdje radi o dokidanju? Predmet je razilaženje među islamskim učenjacima. A ispravno je da je ovaj ajet dokinuo ajet u kome uzvišeni Allah kaže وَالَّذِينَ يُتَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ وَيَذَرُونَ أَزْوَاجًا وَصِيَّةً لِأَزْوَاجِهِمْ مَتَاعًا إِلَى الْحَوْلِ غَيْرِ إِخْرَاجٍ. Oni koji od vas budu umirali, dužni su oporukom obezvijediti svojim suprugama za godinu dana opskrbu, da se ne udaljuju iz kuće. Taj ajet je dokinut šta?
ovim ajetom. 4 mjeseca i 10 dana. Molim? U prvo vrijeme Islama, znači, bilo je, propis je bio takav da se čeka koliko? Godinu dana. Pa je nakon toga, šta? Dokinuto sa 4 mjeseca i 10 dana. Neki kažu ovdje se radi o ograničenju propisa, radi se o smanjenju, prvo je bila godina, pa sad smanjuje se. Nije, to je promjena propisa. Došao je propis, znači u kome je žena dužna nakon razvoda čekati 4 mjeseca i 10 dana, osim u slučaju, znači, da je trudna. Jer trudnica, njen idet biva do poroda. Bez obzira da li on bio manji od 4 mjeseca i 10 dana ili bio veći, ili bio 4 mjeseca i 10 dana, kako god. To je stav većine islamskih učenjaka. Jer uzvišeni Allah kaže u ulatu lahmali eđeluhunne en jedane hamlehun. A trudnice, njihov eđel, njihov idet, jeste dok se ne porode. Dobro. Je li sad dok se ne porode, ili 4 mjeseca i 10 dana? Šta je? Prenosi se od Alije, radijallahu anhu, i od Ibn Abasa. Od Ibn Abasa to je što kod Buhari u Sahihu. Da su kazali, žena je dužna u tom slučaju, trudnica razvedena. I pazite, muž razvede svoju ženu dok je trudna, to je sunijski razvod braka, po sunnetu. Ispravan razvod. Ma dosta puta kažu, ali ne može je razvesti. Oni me razveo, a ja truda, ne može me razvesti. A ko kaže da ne može? Gdje to piše da te ne može razvesti? Kad uzvišeni Allah u Kur'anu kaže šta? Koliki ti je eđel nakon što te razvede muža, ti trudna? Da li je to dobročinstva prema ženi? To je druga priča. Ali je šerijetski šta? Dozvoljeno. Ispravan razvod braka i nije učinio čovjek nikakav prijestup. Kazali su Alija ibn Abbas da je dužna ispoštovati duži rok. Muž razvede ženu u drugom mjesecu trudnoće. Šta je duži rok? Porod ili 4 mjeseca i 10 dana? Porod. Razvede u 8. Šta je duže? Kaže, mora ispoštovati duži rok. I kad ispoštuje duži rok, tad je radila po oba dva šta? Dokaza. Kad ispoštuje duži rok, kaže, tu je radila po oba dva dokaza. Spominje se da si Ibn Abbas vratio s tog mišljenja. Međutim, kod većine islamskih učenjaka, zašto oni kažu da je ovako, treba duži rok? Kažu zato što je u tome spajanje dva šta? Dokaza. Spajanje ajeta koji govori o idetu trudnica, pričeku trudnica, i spajanje ajeta koji govori o čemu? Idete nakon smrti muža. A spajati argumente je preče nego šta? Nego razdvajati. Jer mi kad dođemo, kad imamo dva dokaza. Bilo sa ajeti ili hadis. Ili da je ajet i hadis. Prvo što radimo, prvo što pristupamo jeste da ih pomirimo. Da uskladimo njihova značenja. To je prva faza. Ako se u toj fazi ne riješi problem, idemo na drugu fazu, to je šta? Traženje dokinutog i dokidajućeg ovoga dokaza. Jer kad imamo dokinuti i dokidajući i radimo po onome koji je dokinuo, koji je derogirao, mi opet radimo po dva dokaza. Jer rad po derogiranom dokazu biva da ostaviš rad po njemu. Jel u redu? I tako si prihvatio derogirani dokaz. A derogirajući, da radiš po njemu. Dobro, ne riješimo problem ni u toj fazi. Onda pristupamo odabiru jačeg dokaza. To je terđih. Jači dokaz. Dobro, ne riješimo problem ni u toj fazi.
To je, a onda ima četvrta faza da se odbace oba dva dokaza. I to je više teoretski nego praktično. Ta četvrta faza, to je više teorija nego praksa. Jer, kako kažu islamski učenjaci, nemoguće je da imamo dva ispravna dokaza i da se ne mogu šta uskladiti. Ni pitanje dokidanja, ni pitanje pomirenja. Tako da odbacivanje ova dva dokaza, to je više teoretski nego što je praktično. Nemoguće je da u Allahovom zakonu ima nespojivosti, kontradiktornosti. To može samo biti u razumima ljudi i njihovom nesvatanju Allahovih propisa. Pa ovi učenjaci kažu, koji učenjaci? Alija i Ibn Abbas, radijallahu anhu, kažu, je li tako, pomiriti ove argumente je preče, na ovakav način se mogu pomiriti i kada ih pomirimo, da radi i čeka duži eđel, radimo po oba dva dokaza. I ovo je lijep pristup. Lijep pristup da nije jednog hadisa. Da nije hadisa Subeje bint al-Haris. Ima hadis koji je zabilježio Buhari Muslim. Da je Subeje el-Estemija radijallahu ta'ala anha došla kod poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, nakon smrti muža nekoliko noći. A bila je trudna. Pa se porodila nekoliko noći nakon smrti muža i došla nakon toga kod poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, pa joj naredio da se uda. Naredio šta? Da se uda. Nije joj naredio da čeka koliko? Niti je naredio da čeka duži rok, ništa. Nego naredio da se uda. Vidite koliko znači sunnet u razumijevanju Kur'ana. I da se ne dođe do pogrešnog šta? Zaključka. Naredio je znači da se udara, radi Allahu Teala Ana. Koliko je to noći bilo, imamo tu rivajete različite. Imamo rivajete da je to bilo 40 noći, imamo da je bilo pola mjeseca, imamo da je bilo manje od toga. Uglavnom, kako god da bilo, sjedio je neprilike Ibn Abbas, Buhari je bližio svom sahihu, da je Ibn Abbas sjedio i došla je žena, pita, kaže, žena ostala iza muža, udovica, umro muž. I nakon, kaže, kratkog vremena ona se porodi. Šta će, kaže Ibn Abbas, čekat će 10 dana. Čekat će 4 mjeseca 10 dana. A ovaj što je došao da pita za tu ženu, kaže, ali uzvišeni Allah kaže da je njihov rok dok se šta ne porode. A to sjede Ebu Hurajre. Kaže Ebu Hurajre, kaže, ja sam s ovim. Pa se otiš pitu Umu Selem. Pa je Umu Selema spomenula šta ovaj hadis. Došla je, kaže, Subeja al-Islamija i tako se tako desilo, pa je poslanik sa rekao da se šta? Da se uda. To je rivajet Ibn Abasa. Kaže, Ibn Abasa se vratio. Nije daleko da se Ibn Abasa, ne znam da nego spomenuto jasno u vjerodostojnom da se vratio, ali ne bi rekao da je Ibn Abbas ostao na onome na čemu je bio nakon što je čuo da je poslanik sa rekao i naredio tako, jeli? Subeji radijallahu ta'ala anha. Pa je ispravnije da ovo obuhvata šta? Ovaj ajto obuhvata žene koje su razvedene, znači kojima je muž umro i koje su trudne, da moraju čekati koliko? Do poroda. Ulatul ahmali eđeluhunne in jedane hamlehun. Znači, dok se žena porodi, ona je time završila šta? Taman to bilo 15 minuta. Prije poroda umro, porod je gotovo. Jer porodom je dokaz da je šta? Materica šta? Čista. Završeno, nema ništa. A ako to bude posle poroda, onda
ispoštuje šta? Ispoštuje rok. Dobro, ovo u ovom smislu se navodi da Ibn Mesud rekao, kaže, ja sam spreman na mubahelu. Mubahela, doćemo u suri suri Ali Imran. Fekul ta'alu nedu'u ibna'ena wa ibna'ekum wa nisa'ena wa nisa'ekum wa enfusena wa enfusekum thumme nebtehil fe neđa alalete Allahe al kazibin. Mubahela, i govorit ćemo o mubaheli, o propisima mubahele. Kaže Ibn Mesud, kaže, ja sam spreman na mubahelu ko želi sa mnom. Da je kratka sura En-Nisa objavljena prije druge sure. Oprostite ovako. Kaže, ja sam spreman na mubahelu da je kratka sura En-Nisa objavljena poslije duge sure. Da je kratka sura En-Nisa, to je sura Talak. Mufesiri zovu suru Talak, kratka sura En-Nisa, zato što govori o propisima razvoda. Imate tamo u knjizi, u čudesnoj knjizi, mi smo spomenuli to tamo o propisima i ko je to od učenjaka nazvao je tim imenom. Kaže, kratka sura En-Nisa je objavljena prije druge sure. Prije koje duge? Prije Al-Bekar. Prije duge sura Al-Bekar, da se u njoj nalazi koji ajet? Ovaj o kome govorimo. Je li zapitljano malo? Pa znam da jeste. Znam da jeste zapetljano, zato treba koncentracija. Šta je problem? Što je Ibn Mesud rekao, ja sam spreman na mubahelu, kod imama Ebu Davuda i kod imama Nesaje, kaže, spreman sam na proklinjanje, tako kaže. U vjerodostojnom predanju kaže, spreman sam na proklinjanje ko želi da je sura Talak objavljena poslije sure šta? El Bekara, u kojoj se spominje ajet da čekaju koliko žene, da je nakon smrti muževa 4 mjeseca i 10 dana. U redu. On kaže, nakon toga što je došlo da je idet žene kojoj muž preseli 4 mjeseca i 10 dana, nakon toga je objavljen ajet da trudnice čekaju šta? Do poroda. Trudnica koju je muž preselio čeka šta? Do poroda. Pa nije mogao ajeti sure El Bekare dokinuti ajeti sure šta? Talak. Ako je bilo dokidanje, onda je bilo obratno. Ako je bilo. Zato je Ibn Mesud rekao, ja sam spreman na mubahelu. Ko želi da dođe, ehlan u sehlan. Jeste. Je li sad jasnije? Dobro. I još šta je ovdje bitno, jeste da je događaj, pogledajte drugu stvar, a to je da je događaj sa Subejom bint al-Haris al-Islamija, radijallahu ta'ala anha, bio za vrijeme oprosnog hađa. Njen muž je preselio, otišao da obavi oprosni hađ i preselio. Tako kaže Ibn Hađar. Danas sam to našao kod Ibn Hađara i kod imama Ibn Abdul-Barra, preferiraju to mišljenje da je on preselio gdje? Na oprosnom hađu. Jer on je preselio nakon oprosnog hađa, poslanik je sallallahu alejhi ve sellem nakon obreda dozvolio ashabima da ostaju u Mekki 3 dana. 3 dana nakon obreda. Jer većina učenjaka kaže ko upotpuni 3 dana, posle 4 dana biva u propisu domaćeg, nije više putnik. Jel u redu? Poslanik je sad dozvoljavao da čovjek ostane nakon obreda 3 dana u Mekki da ne bi izgubio nagradu muhađirluka. I zato sa sahavi svi kad dođu u Mek gledali samo završi obrede, svraćaju u Medinu. Jer su Meku ostali radi Allaha. I ne žele da se vrate više u Meku. Hoće da umru u muhađirluku, da imaju nagradu muhađira. Pa je poslanik kad je on umro u Meki, žalio kod Buhari i kod muslima ima, žalio je zbog toga što umro šta u Meki. Bilo mu žao nagrade. Nije istučeno da uzvišeni Allah nagradi čovjeka po nijetu, ali ostavio si Meku radi Allaha i zato se poslanik nije vratio u Meku. Iako je Meka bolja i vrednija kod džumhura islamskih učenjaka, mimo Malikija, vrednija od Medine. I bolja, jasni hadisi na to ukazuju. I nema ništa ko Meka. I zar nije rekao poslanik, ti si najdraže mjesto, da me moj narod nije istrao, nikad te ne bi napustio. Ali se nije vratio gdje u Meku. Pa kad je ostao njen muž,
Sa'd u Meki, on je umro, to je bilo posle oprosnog hađa i to je već bio šta već kraj. Kratko vrijeme poslanik nakon toga je šta? Preselio. Pa je to ukazuje da je događaj sa Subejom gdje je poslanik sam sam naredio da nakon šta? Poroda da se može udati, da je bio relativno šta? Kasno. Za razliku sure Al-Bekare koja je objavljena ranije. Pa to znači ide sve u prilog šta? Ide u prilog mišljenju, znači da mišljenju džumhura da trudnice nakon smrti muža čekaju do poroda bez obzira koliko to trajalo. Do poroda. To je njen iddet. To je njen iddet. Pa su ashabi bili, jer nagrada muhađirluka je velika. Uzvišen je Allah na sebe. Fe kad voka'a ejruhu ala Allah. Nagrada muhađira je kod Allaha. Nije spomenuta nikako kolika je nagrada. Kod Allaha. Nije daleko da nije spomenuta iz razloga da mi ne mogli pojmiti tu nagradu nikako. I zato muhađir će na sudnjem danu koji iskreno učinio hidžu ući u džennet. I bit će među prvima koji su ušli u džennet. I muhađir ima pravo veće da predvodi ljude u namazu od drugih. Ako su isti po pitanju učenja. Imaju dva hafiza, lijepo uče, sve je kod njih isto, sve kod isti šeha, sve. A jedan je učinio hidžru, on ima prednost nad ovim. Nagrada hidžre je velika. Pa je poslanik, ali znači nije htio jeli, da izgube jeli, nagradu. Vi znate hadis Amra ibn Lasa kada je došao pa da da prisegu poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Pa je povukao ruku. Kaže, ja imam uslov, Allah oprosti. Kakav je uslov? Kaže, da me Allah oprosti. Pa kaže, zar nije znao? Kaže, da Islam briše ono što je prije Islama i da hijra briše ono što je prije hijre i da teoba briše ono što je prije teoba. Nagrada hijre je velika. Pa su ashabi, znači, ostajali u Mekki samo 3 dana nakon čega? Nakon obreda i izlaze iz Mekke ridvanullahi ta'ala alejhim. Ajmein. Došla je Subeja kod poslanika sa osrme i upitala, kaže, Allaho poslanić, kaže, desilo mi se tako i tako. I ja sam, kaže, porodila se. Kaže, pa mi je rekao, udaj se ako želiš. Udaj se ako želiš. Kaže Ibn Šihab Zuhri, žena se može udati nakon poroda, iako je još uvijek u nifasu. I to je stav džumhura učenjaka. Da žena se može udati šta? Kao i žena u hajzu. Može se udati. Ali ne smije, znači, imati ništa s mužem intimno do prestanka čega? Nifasa. Ili hajzu. A udati se može. To je stav džumhura učenjaka. Za razliku neki koji su slovni kao Hasan al-Basri, Šabi, Nehaj, Hamad, kažu ne, mora poroditi se i mora prestati šta? Nifas, krvari. Tek nakon toga se može udavati. To je slabije mišljenje. Ona se može udati, to nije problem za bračni šta? Ugovor, nego je problem za bračni život. Za intimni život. I bračni ugovor je ispravan. Pa može, znači, nisu ovdje dva uslova, nego je šta? Jedan uslov. Jedan uslov. Samo je porod. Dobro, poslanik sa osanem kaže, ona je došla, kaže, Allaho poslaniče, ja sam se porodila. Kaže, prestao ti je priček. Prestao ti je šta?
pričaj. Nije rekao, moraš sačekati sad. Završetak nifasa, ništa. Prestao ti je šta? Prestao ti je pričaj. Pa je ovo dokaz, ja sam džumuru učinjaka koji kažu da nije uslovljeno šta? Taharet. Tuhr, taharet, taj od nifasa nije uslov. Nego se može šta? Udati. A propis daljnje života, znači intimnog, ostaje, jel tako, na svojoj osnovi da je zabranjen. I tako bi bila bračna veza među njima u tom slučaju ispravna. Nakon čega? Nakon poroda. Porodila se prije vremena. U 7. mjesecu porodila. Kad god da se porodila. Time je završen šta? Njen pričak. Nastavit ću u našem narednom predanju. Allah ta'ala, sallallahu alaihi wa sallam, Muhammed, wa ala alihi, wa sahbihi ajma'in. Allahu, Allahu, Allahu.